بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Dragi braća, cijenite sestri, su pomoć na Allah Jalla Jalalu i su pomoć na naša ta intelektualna sposobnost i skromno znanje, ke se potrudime da vi prenesem jedan primer koji go kaže jedan šejh, poznat šejh od naših prostori, koji kaže jedan mnogo značajan primer za onije koji stradat, onije koji se iskušani su teška bolest. Ovo je šejh Zakirija Bajrami, kažva vistinska slučka deka imal nekoj čovjek koji bil iskušan so teška i fatalna bolest. Duri doktorite mu kažali i mu rekli deka njegovite denovi se brojeni, njegovite meseci se brojeni, njegoviot životen rok je pri kraj. Čovjek od jedna takva razočarovačka sostojba, jedna takva beznadežna sostojba, odi doma i počnuva da go moli na Allah subhanahu wa ta'ala. Da go moli Allah zveđele ubeden v silata i moćta na gospodarata Allah subhanahu wa ta'ala. Na toj način što go moli Allah subhanahu wa ta'ala dolgo. O Allah, ti koji gi sozdade nebesata i zemljata, u čiji raci je život od smrta, o Allah, izlekuvaj me od tova bolest. I posle ta dova, 2000 pati, 2000 pati, donesu vas salavat na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sijedina Muhammad wa ala Muhammad, Allahumma salli ala nabina Muhammad, Allahumma salli ala sidina wa nabina Muhammad wa ala ali Muhammad. Znači, donesu vam je salavat na pejgamber sallallahu alaihi wa sallam. Ubeden deka Allahovi odpratenik sallallahu alaihi wa sallam mu reče na Ubej ibn Ka'b, koliko poveće donesu vaš salavat na mene, tukfa hemmug wa yukfar dhembug. Če ti se rešat grižite i će ti se prostat grevovite. Čovjek od v jedna noć 2000 pati donesuva salavat na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. I posle tije 2000 salavati pak pravi dova na Allah azza wa jalla. O Allah, te molam s ovih salavati na tvoj pejgamber Muhammed sallam. O Allah, ti si onaj koji davaš zdravije. U tvoji raci je sve koje dobro. Ja na tebe se nadavam i od tebe očekujem pomoć, podrška, iscelovanje. I tako, dragi braća, u početok dova, u sredina salavatite 2000 i potoa dova i legnuva da spije. Koga legnal da spije, dragi braća, u son mu dođa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. A vi znate ka ono što će go vidi pejgamber sa selem na son, to je vistinski go vidio. I pejgamber sallallahu alaihi wa sallam na sone go prašuva čovjeku, ti koji donese 2000 salavati na mene, kaži mi kakva maka imaš i što posakuvaš. I čovjek od mu veli, ja Rasulallah imam teška bolest bo nekoj del od telato. Eden vid na rak, neudu billa. I Allahov je pratenik sallallahu alaihi wasallam vo son mu stava raka na toj del od telato kada je što imal ta fatalna bolest i go moli Allah, Allah otarni mu ta bolest. Koga nautro se razdenuva, čovjek se čustva toliko srećen, seta ta bolka koja imal so sebe, olesneta, nemal veće maka, i otišao na doktor. Otkako napravil analizi i site tije lekarske medicinski pregledi, doktorite se začudile, mu rekle, koji te operiral? Koji te izlekoval? Kade beše? Što na vistina bolesta isčeznala. Ovoj čovjek im reče, me izliči gospodar od na nebesata i zemljata, so dovata na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allaha fa'alu lima yurid, na vistina Allah pravi što saka.
ako nije, dragi braće, ги употребиме овие лекови од аптеката на Куранот и Сунетот и ние во нашиот живот ќе имаме вакви ефекти, вакви придобивки, бенефиции, бидејќи иманот на вистина прави чуда. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.